Domaćina, znači što se kaže naše Brčko distrikta, da vam poželim dobrodošlicu, da se večeras sa nama svi lijepo provedete i želim vam sve najbolje i sretno fair play takmičenje, ako Bog da podržite jedni drugi komšije, molim vas evo aplauz za sve jedan, za sve vas, pa kako ko bude nagrađen, ja vam želim sve najbolje još jednom. Mi ćemo krenuti malo sa laganijom muzikom, pa ćemo posle i za naše igrače koji vole da igraju i za djevojke i za žene ove divne. Pravit ćemo, znači, ritam svima da bude potaman posle i za vašu dušu bit će. Evo, mi ćemo malo lagano, ajde nastaviti. Jesen on sam kapu, lišće pada na sve strane, ona stoji na prozoru sada, čeka mene dok ne svane. Jesen on sam kapu, lišće pada na sve strane, ona stoji na prozoru sada, čeka mene dok ne svane. Ljubavi moja tuga, ti što mučiš srce moje, sad ti ne znaš što se voli, kad se voli, kad se voli. Da ne da dragi
Hvala puno, hvala lijepo. Evo ja se zahvalim svima. Dame i gospodo, dobro večer i dobrodošli na svečanu skupštinu Ujedinjenog saveza Bosne i Hercegovine. U moje ime želim da vas pozdravim i u ime organizatora da vam se zahvalim što ste došli u ovolikom broju da uveličate slavlje vaših drugara i prijatelja. Iako sam prošle godine rekao, što se mene tiče i vođenja programa, da mi je dosta na nagovor mojih drugara, koji su mi rekli, ajde pomognem i ove godine, ja sam ovdje večeras s vama, da vas kao domaćin provedem kroz ovu proslavu. Da li ćete? Vi ste tu da mi pomognete u tome da ovo večer bude baš tako kako svi želimo. Da ga dugo pamtite i prepričavate svojim prijateljima kako je bilo. Sve ono lepo želim vam da podelite, a ono ako ga bude ružno, nadam se da neće da što pre zaboravite. Evo, pre nego što počnemo sa dodelom nagrada, ja ću pozvati gospodina Slobodana Ibrića, predsjednika Saveza, da vam se obratim, da vas sve zajedno pozdravim. Dame i gospodo, dobro večer i dobrodošli na svečanu skupštinu Ujedinjenog saveza Bosne i Hercegovine. Dužnost mi je da ispred saveza pozdravim sve članove saveza koji su ovdje i oni koji iz opravdanih razloga večeras nisu s nama. Samo iz opravdanih razloga, da naglasim. Kažu da bez porodice nema velike uspijanja u golbarstvu. Zato želim da uputimo veliki jedan aplauz za sve dame, supruge, djevojke koje su večeras sa svojima voljenima ovdje kao velečeru u ovu našu trešnju. Kao svake skupštine i ove skupštine imamo svoje goste. Imamo goste iz Hrvatske, države Hrvatske i Srbije. Koji su ljudi su doputovali po 200-300 km da bi uveličali ovu našu feštu i da bi prenijeli svojima kako mi slavimo ovdje u Bosni i Hercegovini. Zato jedan veliki aplauz za sve goste iz susjednih država. Evo se zahvalim ovoj predivnoj dvorani, gospođi Dejani, na izraženu susret po treći puta. Jedan veliki aplauz za Dejanu, Dezinu salu i sve ove Dezine darbine koje će nas počeliti ovaj služiti. Želim da pozdravim Dragana. Prošli puta sam ga nisam rekao, pa kažem opet. Dobroveče Dragane, dobro nam se vratio. Sada da se svi malo prisjetimo drugu ovakvu igru, nisu više stavili. Ba na momenat, da pomislimo na nju. Dojučeri su ovdje bili zajedno s nama, sjedili i veselili se. Više njih nema, ali su ostali uvijek u našim srcima. Šta da vam kažem još? Samo da se veselite, uživajte, sve to vam bilo čitavu noć. Hvala Slobo, mislim da smo sve pozdravili večeras, a ja vas molim za jedan veliki aplauz da pozdravimo ovu divnu ekipu muzičara iza mene, nećemo ni zameriti koji će vas zabavljati večeras. Podelit ćemo prvo društvene nagrade koje su iza mene. I pre nego što počnem sa dodelom, želim da vam iskreno i od srca čestitam svima vama koji ste ove zaista lepe nagrade osvojili i da vam se zahvalim što ste još jednom kao i proteklih godina ove pehare kupili i uzeli upravo od mene, tako da kažem, moj rođendan. Hvala vam najljepše na tome. Društva ćemo deliti redom, znači neće biti od
ajde kažemo od prvog pa nagore, već ovako kako su poređeni, nećete mi zameriti, a ja ću Slobodana Igrića zamoliti da mi pomogne ovome da podelimo nagrade. Prvo udruženje koje ćemo podeliti, to je udruženje VH6 Letač Gradačac. Treće mesto, društveni junior osvojio je Jašarević Mirsa sa rezultatom 7:04. Drugo mesto pripalo je Omić Selmiru sa vremenom 7:42. Da kažemo da Selmir u ovom takmičenju ima golubo Mavijan Špic sa vremenom 10:50, koji je najbolji letač društva juniori i osvojio je zlatnu orku za svoj let. Svaka čast, Selmire. Zvao zlatnu orku. A prvo mesto društveno juniori pripalo je Rabić Zijadu sa vremenom 8:38. Najveći zaslugi za ovaj rezultat ima upravo Zina supruga. Čestitamo njoj, svaka čast. Bravo, Dino. A mi idemo na društveno senjore, pošto je Zija ovde kod nas, zamolit ću ga da vas još malo zadrži, pošto je u senjorskom prvenstvu drugo mesto osvojio upravo Rabić Zijac sa vremenom 7:37. Izvoli, majstre. Prvo mesto sedmičkog prvenstva udruženja BH6 Letač Gradačac pripalo je Miralemu Mustafagiću sa vremenom 9:04. U ovom takmičenju Miralem ima najbolje golova letača, to je Marijan BH6 16:17:18 sa vremenom 12:53, koji je osvojio zlatnu orku kao najbolji letač društva 2019. Svaka čast. I ostala nam još jedna diploma, a to je najuspješniji takmičar 2019. udruženje BH6, Rabić Zijar. Sa prosekom iz dva rezultata 8:07, društveno seniori 7:37, društveno juniori 8:38. Znači šampion udruženja 2019. Zijar Rabić. To bi bilo sve od udruženja BH6, mi idemo udruženje BH10. BH10 društveno juniori, prvo mesto Hadžić Rifet, prosek 9:23. Da kažemo da u ovom takmičenju Mrka ima i najboljeg letača, to je Barka BH10 1:81:19 sa vremenom 9:50, koja je pripala i zlatna arka za ovaj let kao najbolji juniorski letač udruženja. Svaka čast, Mrko. A ti, molim te, nemoj se udaljavati od nas, pošto je u tom društvu postigli samo jedan seniorski rezultat, do sada je bilo to mnogo više, vjerovatno godina nije bila naklonjena, a prvo mesto društveno seniori pripalo je upravo Hadži Srifetu sa vremenom 8:23. Ova dva rezultata donio su mi titulu šampionu udruženja u 2019. sa prosekom iz dva rezultata 8:53. Društveno seniori 8:23, društveni juniori 9:23. Svaka čast vam, ko. A mi smo došli do udruženja BK1 Visokoletač Brčko. Dva rezultata su postignuta u seniorskoj konkurenciji. Na drugom mjestu nalazi se Rami Zomerkođić sa vremenom 6:39. Nije to, ali... Znači, dodelit ćemo nagradu. Da kažemo da u ovom takmičenju Rami ima i letača Boza sa vremenom 8:33, koji je najbolji letač iz zlatnog udruženja. Čestitamo. Tako je. Prvo mesto, BH1 Visokoletač Brčko senior 2019. Sejan Kalibović, 7:40. Čestitamo. Društveno juniori, postignuta su također dva rezultata. Na drugom mestu, u juniorskom prvenstvu nalazi se Dajić Nervin sa vremenom 8:30.
Svaka čast, majstore. Izvoli diplome. Svaka čast. Prvo mjesto, društveno juniori, Sejan Halilović, 8 časova, 32 minuta. Da kažemo da u ovom takmičenju Seo ima i najboljeg letača, to je Marijan Čušpic, DH1, 45, 38, 19, sa vremenom 11 časova, 05 minuta, koji je osvojio zlatnu olovku za najboljeg letača u juniorskoj konkurenciji. Svaka čast. Evo ruka. Šampion udruženja 2019. Ko drugi možete zaključiti sami? Sejan Halilović, prosek iz dva rezultata 8.06. Društveno senjori 7.40, društveni juniori 8.32. Čestitamo. Prvo udruženje do nas je udruženje BH14. Senjorska konkurencija. Prvo mjesto, Haris Rahimić, 8 časova, 48 minuta. Zvolim, majstore. Da kažemo da u ovom takmičenju Haris ima i najbolji letača, to je Tekir, BH14, 27, 74, 18, sa vremenom 10.06, kome je pripala i zlatna alka za najboljeg seniorskog letača. Svaka čast, majstore. Evo ruka. Čestitamo. Kup udruženja, takođe, prvo mesto, Haris Rahimić, vreme leta 8 časova, 15 minuta. U ovom takmičenju, takođe, za Goluba Barak, BH14, 27, 15, 18, sa vremenom 10.05, Harizu je pripala i zlatna alka za najbolje goluba. Zvolim pome, čestitamo. Pekar, u ovom takmičenju ja ne znam kako ćeš poneti. Zlatna alka, kup udruženja koja smo dodelili. Zlatna alka, u stvari statula za to goluba 2. Mislim da će ti biti malo ruku, ali dobro da kažemo da je najuspešniji takmičar udruženja 2019. Rakimić Haris sa ukupno osvojenih 10,33 boda. Svaka čast, majstore. A mi smo došli do ovog udruženja BH16. Moj ljubimac. Društveno juniori. Treće mesto pripalo je Kopić Tunji sa vremenom 8 časova 03 minuta. Čestitamo. Drugo mesto u juniorskoj konkurenciji BH16 moj ljubimac pripalo je Stevici Živkoviću sa vremenom 8 časova 07 minuta. Sve čestitke. Prvo mesto. Juniori 2019. osvojio je Zoran Jurajić sa vremenom 8 časova 27 minuta. Svaka čast. Dobro, dobro. Kup udruženja 2019. takođe BH16, moj ljubimac. Drugo mesto osvojio je Zoran Jurajić sa vremenom 10 časova 33 minuta. Svaka čast. Dok je u prvom mestu zauzeo Stevica Živković sa vremenom 12 časova 49 minuta. Čestitamo.
sedmijsko prvenstvo. Peto mesto pripalo je Ristanu Slobodanu sa vremenom 7:23. Čestitam u Slobo. Svaka čast. Za četvrto mesto već se pripremio Tunjo Kopić, 9:06. Bravo, majstore. Treće mesto, sedmičko prvenstvo, Zoran Jurajić, 10:51. Drugo mesto pripalo je Zlatku Miškoviću sa vremenom 12:02. Dok je prvak udruženja u sedmičnoj konkurenciji, Stevica Živković sa vremenom 12:15. Svaka čast, čestitamo jednom i drugom. Da kažemo da u ovom takmičenju Stevica i golub Marijan Duz, BK 16:1, 78:18 sa vremenom 14:50, osvaja i zlatnu orku za najbolji gledač. Evo, ruka majstore, izvoli pehak i ostane tu pored mene. Da kažemo da je ove godine šampion udruženje, prosek iz dva rezultata, 10:11, upravo Stevica Živković. Sve čestitam, bravo majstore. Imamo jedno specijalno priznanje iz predloženja BH 16 Moj Ljubimac, navodno iznenađenje, ne znam ko će se znati ovde, kako se to završi na kraju. Najuspješniji takmičar 2019. Tunjo Kopić, svaka čast, čestitamo, u zagradi dobija ovo priznanje za najlošiji rad sa golubovima. Svaka čast, bit će bolje, a i neko može bolje, prvo mesto i najbolji. BH 12, došli smo do udruženja BH 12, Asa Brško. Memorial Kustičić, četvrto mesto, Bešić Majic, sa vremenom 5:26. Treće mesto u memorialu Kustičić osvoje Zija Datanović sa vremenom 6:17. Nemoj da se čudiš kao da nisu tvoje rezultate. Izvoli majstore. Čestitamo, Sloba ti je poželeo da nastaviš sa tako tim rezultatima. Drugo mesto, Etkin Ibrišević, 7:58. Čestitamo. Prvo mesto, Memorial Kustičić 2019. organizacije udruženja BH 12 Asa Brčko, pripalo je Nezirović Kakiku sa vremenom 8:15. Njemu uz ovaj pehar ide i prelazni. Izvod majstra jedan i drugi, diploma je tu. Zvoli diplomu, svaka čast, sve čestitke. Društveno juniori, BH 12, četvrto mesto pripalo je Jugo Ademu sa vremenom 5:39. Treće mesto juniorsko prvenstvo, Kuremović Rife, 5:58. Sve čestitke, bravo majstore.
drugo mesto juniori pripalo je Šandić Nerminu sa vremenom 8 časova 50 minuta. I prvo mesto, koje verovatno sa ponosom ističe, to je Forić Muharjen, 10 časova 31 minut. Da kažemo da Muharjen u ovom takmičenju ima i goluba Marijan, BK 12, 6, 8, 19, sa vremenom 10 časova 55 minuta, koji je najbolji letač i zlatnaka u juniorskom prvenstvu udruženja. Svaka čast, evo ruka, sve čestitke. Seniorsko prvenstvo, četvrto mesto, Maj Bešić sa vremenom 6.43. Treće mesto, seniorsko prvenstvo, Forić Muharjen, 8 časova. Drugo mesto, Jugo Adel, 10 časova, 14 minuta. I seniorski prvak udruženja, Kaki Knezirović, 10 časova, 46 minuta. Da kažemo da Hakik je u ovom takmičenju ima najbolji golub letača, to je Marijan, BH 7, 36, 44, 16, sa vremenom 11 časova, 45 minuta, kome pripada zlata alka za najbolji let u 2019. godini u seniorskoj konkurenciji. Bravo, majstre! Je li ova najskuplja? Kako da ne? Kako da ne? Svaka čast, evo još jednom. Šampion udruženja 2019. godine. Prosek i dva rezultate, 9 časova 16 minuta. Društveni seniori 8.00, društveni juniori 10.31. Forić Muharjen. Čestitamo. Udruženje BH2, letači Posavine. Prvo mesto kup udruženja. Almir Primeći, 10.48. Zvon majstri na u ovom letu imaš i veliki broj letača. Nećemo čitati da ne bismo drugi zapostavili. Svaka čast na tome. Treće mesto juniori 2019. Izet Kičin, 6.06. Drugo mesto juniori, Nedić Veseli, 8 časova 40 minuta. I prvo mesto juniorskoj konkurenciji 2019. pripalo je Armiru Primeći, 8 časova 51 minuta. Zlatnu alku u juniorskom.
Seniorsko prvenstvo udruženja BH2 letači Posavine, treće mesto Ilija Oršolić, 5 časova 58 minuta. Drugo mesto u seniorskom prvenstvu pripalo je Veselinu Nediću sa vremenom 8.32. Seniorsko prvenstvo, prvo mesto Amir Primeći, 9.02. Seniorsko prvenstvo udruženja, najbolji letač Marijanka Duz, BH11, 4.11, 18, sa vremenom 13 časova 3 minuta, pripada upravo čoveku do mene, Almiru Primećivu. Kako smo nabrali krug ovde, kao da ne pustamo nikog. Juniorsko prvenstvo udruženja, za golova šampiona. Sednjarsko prvenstvo udruženja 13-3, kup udruženja 12-4. To je Marijanka Duz, BH11-4, 11-18, sa prosekom iz dva leta 12-52. Šta će li sad? Samo polako je opušteno. U ovom takmičenju prelazni pekar za najuspešnijeg takmičara iz tri rezultata, Almir Primeći. Rezultati koji su ga doveli do ove titule, seniorsko prvenstvo udruženja 9.02, juniorsko prvenstvo udruženja 8.51 i kup udruženja 10.48. Svaka čast. Golub šampion, kao što smo rekli, BH2 je Marijanka, prosek, ovdje iz 4 rezultata, 12.28. Sve čestitke. Hvala na saradnji, samo idemo do udruženja BH13. BH13 postigao mi jedan rezultat. Prvo mesto, seniorska konkurencija, pripalo je Gradašević Dževadu, 5 časova, 14 minuta. Sve čestitke. I nama je ostalo još jedno udruženje, to je BH7 Pekir Brčko. Društveno juniori, prvo mesto u ovom udruženju osvojio je Spahalić Kašim sa vremenom 7 časova 09 minuta. Samo polako je opušteno. Svaka čast. Peto mesto društveno seniori BH7, Deker Brčko, Djelavić Asmir, 5 časova 36 minuta. Čestitamo, svaka čast. Četvrto mesto pripalo je Mirsadu Kucaloviću sa vremenom 7 časova i 19 minuta. Treće mesto društveno seniori Safet Kasikić, 7 časova 31 minuta. Zvali diplome, Safete. Drugo mesto, seniorsko prvenstvo, Spahalić Kašim, 8 časova 05 minuta. Da kažemo da u ovom takmičenju
je bila žestoka konkurencija svih ovih godina, ove godine su slabije, ali bez obzira svaka čast. Sve čestitke. I da kažemo, prvak udruženja, teniska konkurencija, VK7 TK Brčko 2019. Molim vas, ja veliki aplauz da nagradimo Đurkić Vekima 847. U ovom takmičenju Tehimo Golub, Marijan Duz, BK7, 42.36.18, sa vremenom 12 časa od 12 minuta, osvojio zlatnu ovku za najbolje letače. Izvoli diplome, čestitamo, zlatna ovka je vjerojatno ovde negde, uručena već. Bravo majstore, sve čestitke. I još jedno priznanje, a to je šampion udruženja, dosek iz rezultata 7.37, društveno Senevi 8.05, društveno Juniori 7.09, Spahalić Hašim. Sve čestitke, ovo bi bilo sve što se tiče društvenih nagrada. Mi smo pokušali relativno brzo da podelimo, nešto kasnije podelit ćemo nagrade u saveznim takmičenjima. Hvala na strpljenju. Ajde, sam zahvaja.
naše društva specijalno izgleda sa sve goste. Thank you.
Hrvatsku, najjačeg šampiona. Ajde, Akije, Šiki i Omrko. Stihovi poslednje pesme kažu kao tajna sakrivena. Ja ne znam da li su ovi odgajivači za mene imali neke tajne kada su osvojili ove nagrade. Verujem mi ako su ih imali, da će ih odati nekim mlađim i budućim šampionima. Mi smo došli do nagrada u saveznim takmičenjima. Pre nego što podelimo savezna takmičenja, ja vas molim, sve vas, pogotovo muški deo, za jedan veliki aplauz. Ja sam prošao godišnje veliki broj savezne skupštine, ali ovo što Bosna ima, ove lepe igrače, to nigde niko nema. Molim vas, veliki aplauz za ove prelepe dane. Kao što sam rekao, podelit ćemo savezne nagrade, a prva zvanična utakmica saveza koju ćemo podeliti bit će opštinski savez junior. I Slopa će mi podeliti od dodeli nagrade, da kažemo da je 6. mesto u juniorskoj konkurenciji, u stvari opštinskog saveza, Brčko osvojio, Andrić Nenad sa vremenom 6 časova 36 minuta. Peto mesto, opština juniori, osvoje Dunjo Kopić sa vremenom 6 časova 42 minuta. Samo polako, majstor, zaslužio si da te sačekamo, svaka čast, za čestitke. Evo, ruka je od mene. Na četvrto mesto, opštinski savez juniori Brčko 2019. nalazi se Blagoje Grujić sa vremenom 8.32. Treće mesto opštine juniori, Almir Primeća, 9.23. Da kažemo da Alimir ima vanredne letače 8.35, 8.58, šampione 9 časova 10, 9.10, još jedan 9.10 i as šampiona 11 časova 20 minuta. Treće mesto, Alimir Primeća. Izvolite, majstore, treće mesto. Ne, ovde, ovde, ja se. Drugo mesto, opština Brčko juniori 2019. Adnan Karalić, 9 časova 53 minuta. Da kažemo da Almir ima vanrednog letača Mavijan 8.34 i 4 šampiona, u stvari as šampiona 9.41, 10.13, 12.15, 12.28 minuta. I prva
opštinskog saveza Junior 2019. Safet Krasnik i Deset Oboseba! Ima vanredni gledač 8.55, šampioni, ja šampione, 9:10, 10:17, 10:00, 12:15. Prvak opštine, Safet Hasikić! Najbolji letač ove godine u juniorskoj konkurenciji je Manijaka Crna, VK7, 6, 46. 19, sa vremenom 12:28, molim jednog glasnika da primimo nagradu. Adnan Karali, Zlatna Alka opštinskog saveza juniori. Došli do jednog juniorskog prvenstva, to je prvenstvo regiona. Sedmo mesto, Mustafa Gić Miralem, 6:38. Svaka čast, majstore. Šesto mesto, region juniori Radovan Vuković, 6:57. Peto mesto, Safet Hasikić, 7:45. Četvrto mesto, Arnan Karalić, 7:49. Treće mesto, region juniori, Blagoje Grujić, 7:55. Kažemo da Blago ima dva šampiona, 9:49, 9:07, u stvari dva vice šampiona. Drugo mesto, region juniori, Topić Kunjo, ne, Kopić Dunjo, 8:47. Da kažemo da Tunjo ima i vice šampione 9:05, 9:05, 9:10, 9:10, 9:15 i još jedan 9:10. Svaka čast, evo ruka. I prvak regiona, čovjek koji je pomerio granici u juniorskim saveznim utakmicama, Stevica Živković, 11:58! Da kažemo da Stevica ima golove, a šampioni 11:18, 11:15 i 4 zajedno, 12:20, 12:20, 12:20 i još jedan 12:20, od kojih Mavijan PH 16, 1:86, 19, sa vremenom 12:20, osvaja Zlatnu Alku za najboljeg letača regiona juniori. Bravo, majstre! Molim vas još jedan aplauz za ove momke.
čast, svaka čast. A mi smo došli do Kupa prvaka opštine regiona. Sedmo mesto, Adem Jugo, 9 časova 34 minuta. Šesto mesto, Amir Gigović, 10.07. Peto mesto, Kup prvaka, Asim Korinić, 10.42. Četvrto mesto, Zija Datajlović, 11.06. Svaka čast, majstore. Podigli smo dugo, bravo. Evo ruka Zio. Trojica koji se penje na pobednički tron. Treće mesto Kup prvaka. Vuković Radovan Brada, 11 časova, 10 minuta. Drugo mesto, Adnan Karalić, 11.25. Da kažemo da Adnan ima šampiona letače, 11.00, 10.15, 11.05, 12.30, 11.00 i 12.41. Izvoli diplomu, Adane, svaka čast. I prvo mesto Kup prvaka 2019. opštine regiona pripalo je Dajić Nerminu, 12.58! Dok se Nemin popenje na pobedičko postavlje, da kažemo da je imao jednog vice šampiona 11.05 i tri as šampiona 14.00, 14.55 i Barku 15 časova, svaka čast. Prva Kupa prvaka, Dajić Nemin! Čestitamo. Najbolji letača u ovom takmičenju imao je Adem Jugo, Marijan BH, 12.13, 6.17, 15 časova, 15 minuta. Svaka čast, majstori. U ovom takmičenju imamo i ekipnog pobednika, to je BH12 AS Brčko. Prosek pobedničke ekipe 10 časova 15 minuta, a činili su ja Tanović Zijad 11.06, Amir Gigović 10.07 i Jugo Adem 9.34. Zamolit ću ih da izađu da prime svoje zaslužene diplome i ovaj pehar za ekipnog pobednika. Jugo, ja mislim da je ovo vaše. Zlatno, ako izlaziš, diplome te ne zanimaju, baš lepo, ali nema veze. Poslednji si, što da radimo. A mi smo došli do, ostalo sam još dva takmičenja, jedno sigurno od najznačajnijih u 2019. je region seniori. 14. mesto pripalo je Đokici Gavriću sa vremenom 8 časova 22 minuta.
13. mesto, Radan Vidović, 9 časova. Dvanaesto, Nenad Andrić, 9.03. 11. Tunjo Kopić, 9 časova, 13 minuta. 12. Dok Tunjo dođe do nas, prozvaćemo i 10. To je Radovan Vuković, 9 časova, 22 minuta. 9. mesto pripalo je Almiru Primeći sa vremenom 10 časova. 8. nalazi se Jugo Adem sa vremenom 10 časova 13 minuta. 7. mesto Ilić Predrag, 10 časova 16 minuta. 6. mesto Region Seniori, Rifat Kuremović, 10.29. 5. mesto Sead Halilović, 11.53. 4. mesto Zoran Jurajić, 12 časova 10 minuta. 3. mesto Region Seniori, Zafir Ribić, 12.34. 4. Da kažemo da Zafir ima vanrednog letača, Marina Štic 9.20, As Šampiona 15.00, još jedan 15.00, vice šampiona 10.35 i šampiona 12.55. 3. mesto, Zafir Ribić. 2. mesto, Region Seniori, Amir Gigović, 12.51. 12.36. Svaka čast. A prvak regiona, molim vas, pripremite dlanove, najveći tuš, u stvari imaćemo još jedan veliki, ovo neka bude veliki. Veliki aplauz za prvaka regiona, Blagoje Grujića, 14.37. Da kažemo da Blago ima šampione 14.41, 14.42, 14.25, 14.25 i još jednog 14.55. Svaka čast. Blago je izvoli drugi zaslužen diplomu. Molim vas jedan veliki aplauz za prvaka regiona. Najboljeg golobaletača u ovom takmičenju, a to je Marijaka BK 1-2, 15-18, sa vremenom 15-0-0, ima Ribić, Zafir i Zlatnu Alku, bravo majstore! Ekipni pobednik ovog takmičenja je takođe BK 12 Sprčko, sa prosekom 3 takmičara 11-11. Pobjednička ekipa, Gigović Amir 12.51, Rifat Kuremović 10.29 i Jugo Adem 10 časova 13 minuta. Molim vas za aplauz i za ove momke. Bravo majstori.
Šampion regiona, prosek iz dva rezultata 2019. godine, Blagoje Grujić, prosek 11 časova, 16 minuta. Svaka čas, majstore. A mi smo došli do najznačajnijeg i najdražeg takmičenja. Seniorsko prvenstvo Bosne i Hercegovine, 10. mesto, Predrag Ilić, 7.36. Mesto, Sead Halilović, 7.48. Osmo mesto, prvenstvo Bosne i Hercegovine, 2019. Gigović Sadik, 8.07. Sedmo mesto, Adnan Karalić, 8 časova, 14 minuta. Šesto mesto, Đurić Jovica, 8 časova, 40 minuta. Peto, Haki Knezirović, 8 časova, 40 minuta. Nekoliko sekundi. Četvrto mesto, Almir Primeća, 8.47. Svaka čast. Treće mesto, Bosna i Hercegovina Senri 2019. Amir Gigović, 8.57. Dok Amira otpratimo na pobedničko postolje, da kažemo da je imao 5 vanrednih letača, 9.00, 9.02, 9.10, 9.09 i 9.35. Svaka čast, zvolite na pobedničko postolje. A drugo mesto, prvenstvo države seniori 2019. Atanović Zijar, 9.15. Kažemo da Zijad ima šampiona letače, Marijana 13.20 i još jedan plavog kanada pod 13.05. Ove godine sigurno veliko priznanje, velika titula, zaslužuje svakako i veliki aplauz. Prvo mesto, Bosna i Hercegovina seniori. Korjenić Asim, 9.48! Da kažemo da Asim ima šampione letače 12.00 i ja šampiona Marijanka 10.40 iz ove diplome na pobjedničkom postolju za Popnjako. Dobodnemo! Zamolit ću svu trojicu da ostanu i dalje na pobedničkom postolju. Da kažemo da u ovom takmičenju Zlatnu alku za najboljeg letača osvojio Marijan sa vremenom 13 časova 20 minuta Zijada Atanovića!
kao i do sada, po tradiciji, uvek su prvacima države svirala himna Bosne i Hercegovine. Molim vas tako da i ovaj put uz himnu nagradimo najuspješnije takmičare države 2019. godine. Znači prvenstvo države Senri, imali smo i ekipne pobednike, a to je udruženje BH12 AS Brčko. Ekipu su činili Zija Datanović 9:15, Amir Gigović 8:57, Hakik Nezirović 8:40, prosek 3 takmičara 8:57. Svaka čast, bravo majstori, sve čestitke. Da kažemo ove godine da takmičari Bosne i Hercegovine su osvojili jedan broj kategorija. Treću kategoriju osvojio je Radovan Vuković, BH8, sa rezultatima Region Juniori 8:56, Društvo Juniori 5:35, Balkan Seniori 8:27. Druga kategorija pripada je Sejadu Haliloviću, za rezultate Region Seniori 11:53, BH Seniori 7:48, Društvo Juniori 8:23. Kategoriju, svaka čast, čestitamo se. Evo, drugu kategoriju također svoje Andrić Nenad, BH8, opština juniori 6:36, region seniori 9:03 i društveni juniori 7:41. Druga kategorija 2019. pripala je također Safetu Kasikiću, BH7, sa rezultatima opština juniori 10:07, region juniori 7:47 i društveno seniori 7:31. Druga kategorija Kopić Tunjo, BH16, opštine juniori 6:42, društveno seniori 9:06 i društveno juniori 8:03. Prvu kategoriju u 2019. osvojio je Hakik Nezirović, BH12, za rezultate BH seniori 8:40, Balkan seniori 8:58 i društvo seniori 10:46. Prvu kategoriju također Blagoje Grujić, BH5. Region seniori 14:37, region juniori 7:55 i opština juniori 8:23. Prva kategorija takođe pripala Jovici Đuriću, BH8, BH seniori 8:40, Balkan seniori 10:13 i društveno seniori 12:15. Karolić Adnan takođe osvojio prvu kategoriju iz BH7, opština juniori 9:53, prvaci opštine regiona 11:25,
i region junior is 1.49. Šampionska kategorija 2019. Devica Živković BK 16. Društveni juniori 8.07, društveni seniori 12.15 i region juniori 11.58. Još jedna šampionska kategorija ove godine ide u ruke Adem Juge, BK 12, prvaci opšte regiona 9.34, društveno seniori 10.14, region seniori 10:13. Drama je spred. Takođe šampionsku kategoriju zasluženo osvojio i Zoran Jurajić BK 16 sa rezultatima društveno seniori 10:51, društveni juniori 8:27, region seniori 12:10. Bravo majstre. Još jedna šampionska kategorija ide u ruke Armira Primesje BK 11, društveno seniori 9:02, opšteni juniori 9:23, region seniori 10:00. Bravo, majstore! Šampionska kategorija Kopić Tunjo BK 16, region seniori 9:13, region juniori 8:47 i Balkan seniori 10:32. Šampionska kategorija Zija Tatanović BK 12, prvaci opštine regiona 11:06, BK seniori 9:15, Balkan seniori 9:15. Dok Zija fotografiše, mi ćemo diplomu staviti ovdje sa strane. Šampionska kategorija Amir Gigović BK 12, region seniori 12:51, prvaci opštine regiona 10:07, Balkan seniori 10:50. Šampionska Zi i šampionska Amiru, svaka čast majstore, čestitamo jednom i drugom. Takođe šampionsku kategoriju 2019. osvojio i Radovan Vuković iz BK 8. Prvaci opštine regiona 11:10, region seniori 9:22 i društveno seniori 14:38. Trojici takmičara pošlo je za rukom da osvoje i trajne šampionske kategorije. To su, da ih pročitamo, a vas molim za veliki aplauz, na prvom mestu za Kopić Tunja iz BK 16. Bravo majstore, tri šampionske kategorije za tri godine, 17., 18. i 19. Svaka čast. Njemu je trebalo nešto više godina, ali sigurno da ove rezultati koje je stvario nisu ništa manje značajni i važni. Trajna šampionska kategorija, 13., 15., 19. Atanović Zijad, BK 12. Samo polako, majstore, za ovu diplomu. Može se reći da je majstorska. Druga trajna šampionska. Čestitamo. I treća trajna šampionska ide u ruke Jugo Adema BK 12. Kategorije su osvojene u 14., 17. i 19. godini. Svaka čast, majstore. Bravo. Čovek koji je obeležio ovu godinu, a vidjet ćete sami zbog čega. Molim vas, jedan jak, kao malo pre za prvaka. Nek se ruši ovaj rigips, čovek je zaslužio. Šampion Ujedinjenog saveza srpskih visokoletača u Bosni i Hercegovini 2019. godine. Prosek iz tri rezultata 10:38. Amir Gigović, BK 12! Bravo, majstore! Zamolit ćete da se popneš na pobedničko postolje. Diplome ćemo ostaviti na strani.
Najuspješniji takmičar Saveza Bosne i Hercegovine sa ukupno osvojenih 52,45 bodova. Ko drugi nego Amir Gigović! Dali sve, daćemo ti ovu treću, a to je najuspješniji goluba seniorskog prvenstva Saveza 2019. A to je Tekir BH 12-12, 36-18, sa ukupno osvojenih 38,59 bodova. A leteo je za kup prvaka 12-20, Tekir senior 14-30, BH senior 12-09, vlasnika Amira Gigovića! Ove godine smo u Savezu, kao što sam već rekao, imali pomeranje granica. Jedan od ljudi koji je pomerio granice na prvom mjestu u saveznim juniorskim rezultatima od osnivanja Saveza u takmičenju za region juniori 2019. sa prosekom leta 11.58 je Stevica Živković BH 12! Bravo majstere, samo se popne postavlju pobedničko. Evo ruka. Svaka čast, znači granice pomerene u juniorskoj konkurenciji. Bravo. A što se tiče pomeranja granica u seniorskoj konkurenciji, zamolit ću prvo Željka, ne vidim ga tu negde. Željo, hoćeš mi pomoći, molim te. Pošto je čovjek koji je pomerio granice u saveznim utakmicama malo teže, vidio sam da se ova, kako da kažemo, postavlja malo trese, molim te ovo zavrni da ne bi, spao. Polako, oprezno. A sigurno je zaslužio veliki aplauz. A to je Blagoje Grujić, BHP, 14.37, prvenstvo regiona 2019. Najveći rezultat u saveznim takmičenjima od osnivanja. Najveći, ali sigurno da nije nego stižan. Zadao si domaći zadatak mnogima ovde. To bi bilo sve za večeras što se tiče dodela nagrade i priznanja. A vas ću zamoliti pre nego što se rastavimo do sledeće godine za još jedan veliki aplauz. Na mnogo zabava sam bio, ali ovo je jedna od najlepših. Molim vas za veliki aplauz za ovu divnu ekipu estradnih umetnika. Hvala najlepše, a mi se gledamo ponovo nekom drugom prilikom. Do tad, sve najlepše. Hvala puno, hvala Lijepoju, ja bih se isto zahvalio sa najbolje u životu, Bog da, i da se vidimo dogodili, živi bili. Evo ja bih sada da ispunim par. Biće, da ispunim samo par muzički, pa ćemo opet malo ćemo preći, evo pošto su tražili za bavnjake, za ove mlade, kaže, dame i za mame i za sve ostale, morat ćemo malo zabavnjaka, ali evo samo da ispunimo par. Specijalno evo, od Mirze za našeg Mrku i za sve prisutne goste. Od
Mirze za mrku specijalno. Učeš li sa sobom, da ovdje
često se seti mladosti svoje dane, što lepa, lepa mu proleće, i nju je srce prebolelo davno. Tebe nikad ne želim neće, i nju je srce prebolelo davno. Moja mala princezo, pogledaj me slobodno, oko moje jedino, zbog nas ikad društvo su, moja mala princezo. Od PH6 društva i predašta.
kaže specijalno za najjaču pečenjeru mog brata. Živio Misa! Dobro se kušava.
Thank you.
da si mogu na kraju specijalno za sve goste i za mog duhu. Moji su drugovi viseli na suzdi po celo sve. I ja sam selica, pa i ponekad sretnem u letu. Da li je to sudbina, jer ko zna šta li je, kako se sretnemo, uvek se zanije, uvek se završi s nekom od naših pesama. Oni su drugovi, šestoki momci, velikog srca. I kad se pije, i kad se ljubi, i kad se puca. Da li to sudbina, kako zna šta li je, kako se sretnemo, uvek se zanije, uvek se završi, s nekom od naših pesa. Možemo zajedno, 3, 2, 1, da smo živi i zdravi. Da je na pesme i vina, da su najbolje žene, jer ove život je vrata i kroz uvijeta. Samo da je kod vas u loče borga. Hajde, vas sve!
srce, ej, dala si, lada srce, ospati. I šta sada ti, nije lažno mi. Let me be your.